Povodom 1. marta Svetskog dana civilne zaštite daću vam prikaz kako ovaj sistem funkcioniše u Republici Srbiji i ko je sve u njega i uključen. Civilna zaštita predstavlja organizovani odgovor države na opasnosti koje ugrožavaju stanovništvo, materijalna dobra i životnu sredinu u slučaju vanrednih situacija koje prevazilaze mogućnosti redovnog delovanja nadležnih organa. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije ima formiranih 111 specijalizovanih jedinica, a obuku je prošlo 2800 pripadnika. Oni su raspoređeni u specijalizovane jedinice civilne zaštite za gašenje požara, spasavanje na vodi i pod vodom, pružanje prve pomoći, radiološko-hemijsko-biološku zaštitu, spasavanje iz ruševina, zbrinjavanje i sl. Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu koja promoviše rad službi civilne zaštite širom sveta i ukazuje na značaj njihove saradnje i potrebe solidarnosti u zajedničkoj borbi. To je potvrđeno i nedavno u Turskoj nakon katastrofalnog zemljotresa u kome je stradalo 45.000 ljudi. U intervenciji na spašavanju učestvovalo je i 45 pripadnika sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije i specijalno obučeni pas Zigi koji su se nakon završene akcije vratili svojim kućama. Kad je u pitanju situacije u regionu Srema, pripadnici sektora za vanredne situacije dežuraju u svim sremskim opštinama neprekidno i spremni su u svakom momentu da intervenišu na gašenju požara u svim vremenskim uslovima, spašavanju unesrećenih u saobraćajnim nesrećima i intervenciji na vodi. Također i u Šidu, ispred zgrade vatrogasnog doma gde se sada nalazimo, neprekidno dežuraju vatrogasci spasioci i spremni su u svakom momentu da izađu na intervencije na gašenju požara kako u samom gradu, tako i svim selima opštine Šid.